U industrijskoj zoni u Lapovu već nekoliko godina uspešno posluju brojne kompanije, pa je izgradnja putne infrastrukture jedan od preduslova za privlačenje novih investitora. Pored izgradnje 2 kilometra novih pristupnih saobraćajnica sa najmodernijom infrastrukturom, rekonstruisana su i 2 nadvožnjaka na autoputu kako bi se saobraćaj brže odvijao. Tu je i Karađorđeva ulica, gde je u okviru sanacije puta planirana izgradnja pešačke i biciklističke staze. Do kraja godine imamo još 2 velika kapitalna projekta. To su rekonstrukcije 2 putna pravca. Jedan je putni pravac Lapovo-Svilajnac u dužini od preko 6,5 km. 5,6 km je na teritoriji same opštine Lapovo. Ovaj putni pravac nam je jako bitan zato što povezujemo bescarinsku zonu sa obilaznicom oko Kragujevca. U samoj ovoj zoni imamo logističko-distributivni centar koji u ovom trenutku raspisao pozive za određene radne pozicije, tako da naši sugrađani mogu da se jave na te pozive, isključivo je preko portala. U Lapovu je završena popravka i nasipanje više seoskih i atarskih puteva, a urađeno je oko 15 km poljskih puteva. Opština Lapovo je formirala komisiju za puteve koje ima u nadležnosti da izdvoji prioritete na osnovu zahteva građana, koji će se putevi ratarski, seoski, koji će se uređivati u toku tekuće godine, gde smo mi utvrdili nekih 7 putnih pravaca, od kojih smo više od 50% odradili do sad. Trenutno se rade još 2 putna pravca i nadamo se da će do kraja godine to biti završeno. Naredne godine planira se rekonstrukcija preko 8 km magistralnog puta broja 158, u dužini, tako oko 8 km dužina kroz Lapovo koje prolazi, a ide iz pravca Velike Plane, ide ka Jagodini. To je put paralelan sa autoputem. Najveći broj projekata vezanih za poboljšanje infrastrukture u ovoj opštini realizovano je uz podršku Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Radiće se i rekonstrukcija i dogradnja vodovodne mreže, za što je urađena projektna i tehnička dokumentacija, a sredstva od 2 miliona evra stigla su od Kancelarije za javno ulaganje. Građani Lapova izgradnjom rezervoara za vodu R5 dobit će kvalitetniju vodu za piće, a bit će i manje gubitaka u vodovodne mreže.